Inače, novi zakon o javnim preduzećima, usvojen ove godine, precizno definiše uslove koje kandidati za direktore javnih preduzeća moraju ispunjavati. Pa tako, budući kandidati moraju ispunjavati niz standardnih uslova, kakvi su visoka stručna sprema, višegodišnje radno iskustvo na rukovodećim položajima ili da je stručnjak u jednoj ili više oblasti za čije je obavljanje osnovano preduzeće. Prema slovu zakona, budući direktor ne može biti član nijedne političke stranke, odnosno bit će mu određeno mirovanje u obavljanju funkcije u tom partijskom organu. Rok za podnošenje prijava je 15 dana i počinje da teče jedan dan nakon objavljivanja oglasa u službenom glasniku. Rok za prijavu kandidata traje 15 dana od dana objavljivanja i završava se zaključno sa 21.9.2013. godine. Pozivaju se svi potencijalni kandidati koji ispunjavaju uslove konkursa da se jave, budući da je želja svih nas da se odaberu najbolji kandidati koji će na najbolji mogući način da odgovore ovom pozivu. Konkurs je inače otvoren za direktore Zavoda za urbanizam, Direkcije za izgradnju, regionalne radiotelevizije i komunalnih preduzeća, vodovodi i kanalizacija, gradska toplana i gradska čistoća.